Dinar je prema evru jači za 0,1% na mesečnom i godišnjem nivou kao i u odnosu na početak ove godine. Indikativni kurs dinara prema dolaru skliznuo je u petak za 0,1% na 111,22 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji za 2,4% na mesečnom i za 13,6% na godišnjem nivou, a u odnosu na početak godine upaduje za 6,6%. Donosimo vam detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 23. maj. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u banci Poštanska štedionica 116,33, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u banci Inteza 114,57. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Adiko banka 118,68 dinara za evro, dok je banka Inteza bila najnepovoljnija 120,44 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 117,5, dok je prodavan za 118,5 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Inteza 105,41, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Eurobank direktna 108,74 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo izdvojiti u Adiko banci 116,51, dok je najmanje dinara uzimala banka Poštanska štedionica 113,18 dinara za dolar. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Komercijalnoj banci 108,39, dok je najpovoljnija za prodaju bila Eurobank direktna 111,81 dinar za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo izdvojiti u Adiko banci 119,80, dok je banka Poštanska štedionica za 3 dinara i 43 pare bila povoljnija 116,37 dinara za franak.